Na COVID odeljenjima Čačanske bolnice smešteno 84 pacijenata, četvoro na respiratoru. Novih 37 slučajeva infekcije koronom u Zlatiborskom okrugu. Do kraja avgusta počinje rekonstrukcija kanala za navodnjavanje Parmenac-Katrga vredna 5,7 miliona eura. Zbog epidemije koronavirusa poseta zubarima opala za 50%. Još uvek nema zatvorenih ordinacija. Na platovu nekadašnjeg zanatskog centra na Megdanu u Užicu počela izgradnja dečijeg igrališta. U nedelju toplo sa sunčanim periodima, pljuskovi popodne. Maksimalna temperatura do 30 stepeni. Poštovani gledalci u Srbiji i dijaspori, dobroveče, gledate Glasnik na programu regionalne televizije LAN+. Ja sam Nataša Lučić. U posljednja 24 sata potvrđeno je još 255 novih slučajeva koronavirusa, a 6 pacijenata je preminulo. Testirano je 8014 osoba. Na respiratorima je 121 pacijent. Pritisak na COVID bolnice u Srbiji opada, ali nadležni apeluju na građane da ne sme biti opuštanja. Na svim odeljenjima u okviru opšte bolnice Čačak, koja su pretvorena u COVID odeljenja, hospitalizovana je ukupno 84 pacijenata, saopštio radni tim za praćenje širenja koronavirusa. U protekla 24 časa primljena su 2 pacijenta, a u respiratornom centru gde su hospitalizovani pacijenti sa teškom kliničkom slikom nalazi se 9 pacijenata, od kojih su 4 priključena na respirator. Preminuo je jedan pacijent, BD 1946. godište iz Čačka, za kojeg se čekaju rezultati testa za posljednje 24 časa u prijemno-trijažnoj ambulanti opšte bolnice Čačak sa simptomima i znacima COVID infekcije. Pregledana su 53 pacijenta. Iz COVID odeljenja opšte bolnice otpušteno je 11 pacijenata. Svi sugrađani koji imaju povišenu temperaturu, kašalj i bol u grlu mogu se javiti u prijemno-trijažne ordinacije Doma zdravlja ulici Veselina Milikića broj 9 i zdravstvenu stanicu Ljubić ulica Braće Novičić broj 2. Brzi testovi se mogu raditi svakog dana do 12 časova u privremenoj ambulanti, a posle 12 časova u laboratoriji Doma zdravlja. PCR testovi se mogu raditi u periodu od 12 do 16 časova u Zavodu za javno zdravlje ulici Veselina Milikića broj 7. U posljednja 24 sata u Zlatiborskom okrugu potvrđeno je još 37 obolelih od COVID-19, saopštio je danas Užički zavod za javno zdravlje. Užice ima 12 novo obolelih, Arilje 9, Požega, Priboj i Prijepolje po 4, Bajna Bašta 2, a Kosjerić i Čajetina po 1. Od početka epidemije do danas u Zlatiborskom okrugu je registrovano 2322 obolelih od korone, od kojih je 62 pacijenta preminulo usled posljedica infekcije virusom. Užice ima najveći broj potvrđenih zaraženih, ukupno 783, pokazuju podaci zavoda. Početak izvođenja radova u prvoj fazi rekonstrukcije kanala Parmenac-Katrga ukupne dužine 24 km očekujemo do kraja ovog meseca, najavio je gradonačelnik Čačka Milan Todorović. On je podsjetio da je ovu investiciju vrednu oko 5,7 miliona eura juče najavio predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, rekavši da je Čačak jedna od lokalnih samouprava u kojima započinje rekonstrukcija kanala za navodnjavanje. Time je izvanično najavljen početak radova na rekonstrukciji glavnog kanala za navodnjavanje sa pratećim objektima u dužini od 5350 metara na području između Brane Parmenac i grada Čačka, kao i izgradnja nove distributivne mreže za navodnjavanje na području Prijevora i Trbušana, koji obuhvata poljoprivrednu površinu od oko 380 hektara, rekao je Todorović. Juče u toku dana predsjednik Srbije, gospodin Aleksandar Vučić, obavestio javnost da ono što smo radili prethodne 2,5 godine, pre svega vezano za obezbeđivanje sredstava, to je radila vlada Republike Srbije i predsjednik lično, i za Abu Dhabi fonda, dakle to onih 100 miliona dolara koje već 7 godina stoje na raspolaganju našim lokalnim samoupravama, pre svega za sisteme za navodnjavanje, da je Čačak jedan od gradova koje je dobio taj projekat u vrednosti od 5,7 miliona evra ili 675 miliona dinara bez PDV-a. Mi smo na lokalnim samoupravi uradili u protekle 2,5 godine i projektnu dokumentaciju,
naravno i imovinsko-pravne odnose i odobrenje za izgradnju, odnosno građevinsku dozvolu, onda aplicirali i taj projekat je odobren, ugovor je potpisan, izvođač u međuvremenu, odnosno konzorcijum izvođača izabran, to su Morava Čačak, Mašinokop i Jedinstvo Užice. Rok za završetak radova je 24 meseca, već do kraja avgusta kreću radovi, dakle u ovoj fazi od Parmenca do Ljubičkeja, 5350 metara, negde oko 380 hektara površine će se navodnjavati u Prijevoru Trbušanima, radi se primarna mreža, dakle odmah uz rekonstrukciju radi se i primarna mreža do svake parcele, a naravno i rekonstrukcija vodozahvata u Parmencu. Na platovu nekadašnjeg zanatskog centra na Megdanu u Užicu počela je izgradnja dečijeg igrališta koje će ovom svojevremeno atraktivnom, a danas devastiranom prostoru vratiti stari sjaj. Izgradnja igrališta na Megdanu predlog je iz projekta Udružimo se, koji je na nedavno organizovanom online glasanju dobio najveću podršku Užičana. Grad Užice drugu godinu za redom realizuje užički program lokalnog partnerstva Udružimo se, čija je suština da se deo gradskog budžeta od poreza na imovinu odvoji za realizaciju projekata koje građani sami predlože iz njihovog neposrednog okruženja i mikrolokaliteta. Kao lider u realizaciji ovog jedinstvenog koncepta u 2019. godini, lokalna samouprava Užica proglašena je za najbolji grad u oblasti transparentnosti učešća građana u procesu odlučivanja u radu lokalne samouprave, pa je za to usledila i finansijska nagrada Ministarstva za lokalnu upravu i samoupravu. Ta nagrada je prvobitno bila predviđena u iznosu 2,6 miliona dinara, međutim, pod uticajem novonastale krize, ta nagrada od strane Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave će iznositi 1 milion i 300.000 dinara. Takođe, pored te nagrade od Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave, grad Užice je dobio za uspešno realizovani koncept i 960.000 dinara od švajcarskog donatorskog programa SWIS PRO. Mi smo izašli sa konceptom i da, imajući vidu da su neki projekti bili spremni i planirani u narednom periodu da se realizuju, da naši sugrađani upravo u vreme vanrednog stanja i kada su više boravili kod kući, online glasanjem se opredele koji su projekti prioritet da se realizuju u našem gradu, a ujedno da taj deo finansijske nagrade koja je došla u naš grad usmerimo na te projekte koji građani naši izaberu. Od novca iz nagradnog fonda i dodatnih nedostajućih sredstava opredeljenih iz užičkog budžeta realizovaće se projekti rekonstrukcije malog parka i izgradnja dečijeg igrališta na Megdanu, upravo projekata koje su sami Užičani izglasali i podržali. Počeli su radovi na demontaži podloge i skidanje postojećeg behatona, očekujemo postavljanje ivičnjaka, postavljanje tartar podloge, staze, odnosno za decu, po svim propisima i po svim merilima, odnosno evropskim standardima i naravno nakon toga postavljanje mobilijara i postavljanje igračaka, klupa i sve ono što je neophodno za ovo igralište. Rok za završetak svih ovih radova je 30 dana. Uporedo sa tim završetkom očekujemo i igrališta i da sredimo i fasade i sve prilaze, ograda, prilaz samom dečijem igralištu i nadamo se da će ovo igralište biti jedno od lepših, među najlepšim u gradu. Prema projektu izgradnje igrališta na Megdanu koštaće 5 miliona dinara, rok za završetak radova je 30 dana, a radove izvodi firma Maraton iz Mačvanske Mitrovice koja je i proizvođač mobilijara. Naš zadatak je da pored građevinskih radova isporučimo sertifikovanu opremu zajedno sa tartan podlogom za dečije igralište. Izrada tartan podloge ne dozvoljava kišno vreme, tako da ukoliko budemo imali potpuno suvo vreme, bit će sve u roku. U narednih 10 dana očekuje se i početak realizacije projekta rekonstrukcije malog parka u Užicu, investicija koja je vredna 15 miliona dinara. Iako nevreme sa kišom i vetrom koje je kasno sinoć zahvatilo Čačak i okolinu, napravilo je štetu u gradu i više okolnih sela, rečeno je u štabu za vanredne situacije. Prema informacijama iz štaba za vanredne situacije, čačanska sela Vapa, Zablaće, Mršinci i Slatina ostala su sinoć bez struje. U selima Viljuša i Katrga poplavljeno je poljoprivredno zemljište, jaka kiša, poplavila je nekoliko ulica u centru grada Čačka i ulice u više prigradskih naselja, a najviše u Ljubiću, Atenici i Trnavi. U centru grada je jak vetar iščupao drvo, a oštećen je i deo fasade na zgradi u kojoj je smeštena jedna banka. Gradonačelnik Čačka Milun Todorović obišao je sinoć meštane ulici 66, Beogradskoj i Matine Livade.
veoma često se dešavaju ovakva nevremena. Grad, kiša, olujni vetar. Ja sam sinoć bio na terenu, bio sam u ulici 66 sa meštanima, tamo je bio manji problem, ne onakav kakav je bio pre nekoliko nedelja samo, ali mi već tokom leta i jeseni moramo taj problem da rešimo. Dakle, ulica 66 u Atenici zaista veoma, veoma sporna. Obišao sam i Beogradsku ulicu, dakle tamo posle izvedenih radova nema vode, Matine livade takođe posle završenih radova nema vode. Dakle, dosta neuralgičnih tačaka koje su decenijama bile u Čačku smo rešili. Ona koja nam je zaista sada prioritetna što se tiče saobraćajnica, ulica, to je ulica 66 u Atenici. Javno komunalno preduzeće Komunalac razvija primarnu selekciju otpada kroz javne radove. Na teritoriji grada Čačka ovaj vid odlaganja smeća u velikoj meri već je zastupljen. Podizanjem svesti građana i nabavkom adekvatnih mašina, troškovi preduzeća kao individualnih korisnika mogu se svesti na minimum. Građani Čačka u većini slučajeva pravilno odlažu otpad. To ne čine onda kada nema kanti ili kontejnera namenjenih različitim vrstama smeća. Odvajamo obavezno. Selekcija staklo posebno karton i selekcija. Smatrate da je to važno za očuvanje životne sredine i reciklaža? Pa, ja mislim da jeste važno. Trebalo bi da je važno sad. Što ne, malo njih to radi, to je druga stvar. Odvajam sve otpade, sve staklo, kanti i sve. Ne odvajam zato što nemam gde da odvajam. Niste dobili verovatno? Nisam dobio ništa. Samo neke kante bez veze, za, kako da kažem, za sve opšte đubre. Normalno treba i za staklo, belo, crveno, zeleno, za plastiku, za papir. U javno-komunalnom preduzeću Komunalac kažu da je primarna selekcija otpada zastupljena oko 80% kod individualnih korisnika, kao i kod privrednih subjekata. Radnici Komunalca svakodnevno vrše edukaciju građana kako bi se u što većoj meri odvojio suvi otpad. Cilj je da se pravilno odlaganje proširi na nivo čitave teritorije grada, što bi omogućilo smanjenje troškova odlaganja i dalje prerade. Moram da istaknem da naši sugrađani to uglavnom dosta dobro rade. Međutim, ima primjera, imamo sporadičnih slučajeva gdje radimo na tome da jednostavno ljudi u žurbi ili ne pročitaju, ne obrate pažnju, pogreše pa umjesto u posudu za suvi otpad oni odlože ono što je namijenjeno za mokar otpad. Tako da nam sa pogrešnim potezom odlaganja nekog otpada koji nije suvi otpad naprave, odnosno dođe do toga da nam se ta količina koju mi predajemo regionalnoj deponiji Duboko bude neupotrebljiva. Tako da mi imamo štetu samim tim. Ta količina suvog otpada koja svakog mjeseca, znači svakodnevno se prikuplja i odlazi Duboko, se odbija od količine mokrog otpada i samim tim što god veći procenat suvog otpada odvojimo, manji su troškovi i po Komunalac i po građane. Primarnoj selekciji na teritoriji grada Čačka u velikoj meri doprinose podzemni kontejneri. Do kraja ove godine očekuje se nabavka 3 vozila specijalno namenjenih za odvajanje suvog i mokrog otpada, kao i 15.000 kanti i 600 novih kontejnera. Broj pacijenata u stomatološkim ordinacijama smanjio se za više od 50% od početka epidemije koronavirusa. Zahvaljujući državnoj pomoći, za sada u Čačku nije zatvorena ni jedna privatna ordinacija ili klinika. Stomatolozi savjetuju pacijentima da pre odlaska kod zubara obavezno zakažu pregled, ali i da odlože sve intervencije ako nisu hitne. Inače smo koristili maske, inače smo koristili rukavice. Dodali smo kape, kaljače, dodali smo vizire, naočare smo inače koristili, tako da nije ni bilo nikakvo iznenađenje, jer mi inače svakog pacijenta tretiramo kao eventualnog ili potencijalnog nosioca. Ne postoji samo ovaj grip, nego postoji i neke druge bolesti. Međutim, i pored svih tih preventivnih mera, broj pacijenata u ordinacijama je smanjen za najmanje 50%. Da nije bilo državne pomoći, pitanje je da li bi sve ordinacije i danas radile. Nema zatvorenih ordinacija, bilo je pojedinačnih slučajeva da su kolege bile u samoizolaciji, oni jesu zatvorili tada ordinacije, ispoštovali su svoje mere. To nisu bili kontakti pacijent-stomatolog ili stomatolog-pacijent, nego to su bili privatni sumnjivi kontakti i kolege su to pravilno reagovali. Trenutno nemamo ni jednu zatvorenu ordinaciju,
koliko je meni poznato. I pored pada broja pacijenata, stomatolozi nisu povećavali cene, mada su se na društvenim mrežama pojavile informacije da su pojedinci uveli takozvanu COVID taksu. Čuo sam za neku COVID taksu, što je meni potpuno nepoznato, to za mene postoji samo na Facebooku, što bi se reklo. Mi cene nismo menjali, niti jednu, a posao jeste značajno opao, tako da o tome još uvijek nismo razmišljali. Potpuno smo solidarni sa građanima, snosimo teret kao i svi ostali građani, privrednici. Zubari možda nisu iskoristili situaciju i povećali cene usluga, ali su to učinili proizvođači zaštitne opreme. Kako su nam rekli, u odnosu na vreme pre koronavirusa, cene su skoro duplo povećali proizvođači maski, kaljače, vizira i zaštitnih kecelja. Ministarstvo odbrane i Vojska Srbije u prethodne tri godine posvetili su posebnu pažnju obezbeđivanju savremenih uniformi koje odgovaraju specifičnostima zadataka i vojničkim potrebama. Po sada svaki pripadnik Vojske Srbije može da kaže da je opremljen najboljom uniformom prilagođenom svojim potrebama. Za svakog profesionalnog vojnika obezbeđena su tri kompleta uniforme, dva kompleta uniforme M10, jedan komplet uniforme M93, najmanje par letnjih i par zimskih čizama. U razvoju vojnih uniformi i opreme za vojsku posebno se vodi računa da se ispune svi taktičko-tehnički zahtevi korisnika, odeće i opreme. Novi modeli uniformi i domaće proizvodnje pokazali su odlične rezultate u laboratoriji i na terenu, a cilj svih noviteta je da pripadnici Vojske Srbije budu zadovoljni uniformom i ponosni na nju. Stepen zaštite pripadnika Vojske Srbije podignut je na najviši nivo, od maskirne zaštite do zaštite tela, od uticaja okoline, toplote, hladnoće i ostalog radi obezbeđenja optimalnih uslova za izvršenje zadataka, kao i da svaki pripadnik Vojske Srbije u svojoj novoj uniformi osjeća se dobro, zadovoljno i komforno. Gledajte Glasnik, ostanite sa nama, nakon kratke pauze slede vesti iz sporta. Svaka borba nosi sa sobom uspone i padove. Najbitnije je da u sebe imaš nekog ko će ti pružiti ruku kad je najteže. Jer to je ono što čini tim. Ko je najbolji? Srbija! Čuvamo vam leđa. Triglav osiguranje. Sve će biti u redu. Tradicija, iskustvo i znanje na jednom mestu. U našoj školi možete steći neophodno znanje koje vam prenose licencirani predavači, instruktori i ispitivači. Teorijska obuka se izvodi u sali predviđenoj za predavanje, opremljenoj svim neophodnim učilima. Kod nas imate mogućnost izbora instruktora. Plaćanje putem administrativne zabrane na 6-mesečnih rata, čekovima građana ili direktnom uplatom u autoškoli na više mesečnih rata po dogovoru sa kandidatom. Nismo mi majke mi. Stižem sve do 5. Života mi. Tri puta sam merio. Svega mi. Izvini, strašna je gužva. Oči mi. Zaklinjete se u ono najvrednije. Osigurajte ga. DDOR osiguranje života. Život je premija. U sezoni koja je pred nama juniorski sastav borca predvodit će Dejan Tomić, trener bogato košarkaškog iskustva. Rođen je u Paraćinu gde je napravio prve košarkaške korake. Međutim, još kao mlad igrač na poziv Slobodana Koprivice prešao je u Čačanski borac u koji je stigao davnih 1978. godine. Njegov dolazak u grad na Moravi poklopio se sa preuzimanjem kormila borca od strane profesora Aleksandra Nikolića. Dejan Tomić proveo je tri sezone u Čačku, nakon kojih odlazi put Beograda, gde je upisao DIF, a pored obaveza oko fakulteta uspeo je da igra za Crvenu zvezdu i Radnički. Međutim, usledio je novi povratak u Čačak na poziv Radmila Mišovića, pa je Tomić u drugom mandatu igrao za boraca, pride uz to bio je i trener pionira Crveno-belog tabora.
Fudbaleri Slobode izgubili su u prijateljskoj utakmici od ekipe Mladosti iz Novog Sada 1:2. Trener Slobode Jovan Nikitović izjavio da nije zadovoljan nekim detaljima igre, kao i da igrači moraju izvlačiti pouke iz ovakvih utakmica i raditi još više. Naravno da nisam zadovoljan rezultatom, ali kao što neka pobjeda u prijateljskoj utakmici ne sme da zavara, tako ni poraz ne bi smeo da nas poljulja, jer kroz treninge i prijateljske utakmice mi se spremamo za prvenstvo. Takmičenje počinje 15. avgusta, a nadam se da će se igrači do tada osvežiti i spremiti za početak lige, kaže Nikitović. Naredni meč, koji je ujedno i generalna proba ekipa Slobode, odigraće u nedelju u 17:30 u finalu Kupa Fudbalskog saveza Zlatiborskog okruga u Novoj Varoši, gdje će se sastati sa igračima Zlatara. U nedelju toplo sa sunčanim periodima pre podne i dnevnim razvojem oblaka, koji će slaviti ređe lokalne pljuskove popodne. Maksimalna temperatura do 30 stepeni, na Zlatiboru i Tari do 23 stepena. U nedelju toplo sa sunčanim periodima pre podne i dnevnim razvojem oblaka, koji će slaviti ređe lokalne pljuskove popodne. Vetar slab istočni i severoistočni, pritisak malo iznad normale. Minimalna temperatura od 16 do 18, maksimalna od 27 do 30 stepeni. Na Zlatiboru i Tari do 23 stepena. Iduće sedmice pretežno sunčano, toplo i sparno, uz dnevnu temperaturu malo iznad 30 stepeni sa razvojem oblaka popodne i manjom šansom za lokalne pljuskove. Pregled najvažnijih vesti u glasniku gledate još jednom. Na COVID odeljenjima Čačanske bolnice smešteno 84 pacijenata, četvoro na respiratoru. Novih 37 slučajeva infekcije koronom u Zlatiborskom okrugu. Do kraja avgusta počinje rekonstrukcija kanala za navodnjavanje Parmenac-Katrga, vredna 5,7 miliona eura. Zbog epidemije koronavirusa poseta zubarima opala za 50%. Još uvek nema zatvorenih ordinacija. Na platovu nekadašnjeg zanatskog centra na Megdanu u Užicu počela izgradnja dečijeg igrališta. U nedelju toplo sa sunčanim periodima, pljuskovi popodne. Maksimalna temperatura do 30 stepeni. Bilo bi to sve što sam vam pripremili za ovo izdanje glasnika. Pratite nas i putem sajta tvlab.rs i portala infopress.rs. Hvala na pažnji i doviđenja.